Projektom kontrola zdravstvene ispravnosti vode u školskim vodovodima obuhvaćeno je više školskih objekata na području Tuzlanskog kantona. Preciznije u vremenskom periodu od godinu dana analiziran je kvalitet vode u 53 škole na području Tuzle, Srebrenika, Kalesije, Živinica i Kladnja. Cilj projekta je prevashodno kontinuirana kontrola zdravstvene ispravnosti vode kao i prevencija zdravlja krajnjih korisnika, odnosno djece, koja tu vodu konzumiraju. To je projekat koji je zaista imao jedan pozitivan aho na području čitavog kantona, zato što smo se počeli baviti jednom problematikom, a to je svakodnevna mogućnost konzumiranja zdravstveno ispravne vode, evo, na jedne najranivije populacije kao što su školska djeca. Prilikom kontrola ispravnosti vode, kako navodi direktorica Molić, aktivnosti su sprovedene u školskim objektima koji nisu priključeni na gradsku vodovodnu mrežu i samim tim imaju upitnost nadbjevanje zdravstveno ispravnom vodom. U saradnji sa Ministarstvom zdravstva i Ministarstvom obrazovanja Tuzlanskog kantona našla se mogućnost i napravljen iskorak u cilju obezbjeđivanja zdravstveno ispravne vode učenicima škola koje se snadbjevaju sa lokalnih vodovoda. Rezultati su pokazali da 44 objekta na području pet pomenutih općina nemaju zdravstveno ispravnu vodu ona može biti neispravna sa aspekta hemijskog i mikrobiološkog kvaliteta i mi smo ovdje imali relativno dobru situaciju da se radi o mikrobiološkoj onečišćenju koje se može regulirati evo, ugradnjom UV lampi, što smo uradili u 41. školi. U preostale tri škole se trebaju ispuniti određeni uslovi kako bi se UV lampe mogle ugraditi i na taj način obezbijediti zdravstveno ispravna voda. Nastavkom realizacije ovog projekta obuhvatila bi se 62 školska objekta i time bi monitoring kvaliteta vode svih školskih objekata u pet općina bio kompletan. S tim što smo kroz ovaj naš projekat zaista a, pokrenuli čitavu lokalnu zajednicu da se malo više okrene samom problemu, evo da kažem, objekata u kojima naše djeca obitavaju. Tako da je prošlogodišnja, ova aktiv, prošlogodišnja aktivnost dovela do toga da je puno urađeno i na infrastrukturi škola što je jučer recimo ministar i podsjetao s aspekta jednog pozitivnog iskoraka potpisivanje memoranduma u narednom periodu nastavit će se sa realizacijom aktivnosti jer je iskazana zainteresovanost za saradnju svih učesnika u projektu, kako resornih ministarstava, odnosno vlade Tuzlanskog kantona, tako i Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, kao i drugih partnera u projektu.